99% lokala nema prilaz ovdje. Pazi, svi imaju po 1 ili 2 stepenika. Ne, u diopti gore. Pa blizu smo, bre, ovo je crkva Svetog Marka. Ovdje stepenice, ovo je i za nas osobe s invaliditetom i za majke s decom problem. Prošlo neko poznat. Evo, je prošlo neko poznat, evo crkva Svetog Marka. Evo ideja bez prilaza. Strašno, strašno. Ovo je neka fofa. Pisa na prilaz.